Povezivanje teorije i prakse tijekom studija bilo je kontinuirano, dinamično, pa samim time i vrlo izazovno. Iz iskustva znam da takav način rada, znači izmjenjivanje teorije i prakse, omogućuje studentima puno bolji način usvajanja znanja, a i kasnije puno bolje prilagođavanje ili u poslovnim okruženjima i u daljem životu. Pa osim većeg samopoštovanja i sreće, naravno, i studij i diploma omogućili su mi određene vještine koje ću koristiti u daljem razvoju, kako na privatnom, tako i u poslovnom planu. Pa svidjelo mi se mnogo od tih navedenih stvari, ali posebno bih izdvojila mogućnost online studiranja koje mi je omogućilo da uz veliki trud, malo dijete, zaposlenje, dođem do toliko željene diplome. Nadalje, profesori, mentori, menadžerica programa, ma svi zaposlenici društva su jako veliki motivatori i podrška svim studentima u svakom trenutku, što me također posebno oduševilo. I navela bi još kontinuirani način izvođenja predmeta i to bih navela u biti kao najveći plus doba fakulteta.